I po novim propisima koji su obuhvaćeni predlogom zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putima Srbije, koji treba da se uskoro nađe pred poslanicima u Skupštini, pešaci će za ugrožavanje bezbednosti plaćati visoku cenu. Prelaženje van pešačkog prelaza, a korišćenje zebre obavezno ako nije udaljena više od 100 metara, koštaće počinioca prekršaja 5.000 dinara. A ako sa sobom vodi dete mlađe od 12 godina, bit će mu izrečena kazna od 10.000 do 20.000 dinara. Ukoliko pešak skrivi saobraćeni udes, može da bude kažnjen novčanim iznosom od 20.000 do 40.000 dinara. Nažalost, pešak plaća najveću kaznu za nepoštovanje propisa u saobraćaju, prečesto teškim povredama ili smrću, kaže Damir Okanović. Novčane kazne su tu najmanji problem, jer pešaci spadaju u najrizičniju grupu učesnika u saobraćaju. Okanović ističe i da se zalaže za što veću prevenciju kada su pešaci u pitanju, jer kažnjavanje daje slabije rezultate od očekivanih. Pešaci će morati da povedu računa i o vremenu i mestu upotrebe mobilnih telefona, jer će ih korišćenje na pešačkom prelazu koštati 3.000 dinara. Naravno, ako ne vodi dete mlađe od 12 godina, jer onda visina kazne raste do predviđenog iznosa koji će odrediti sudija za prekršaj u rasponu od 10.000 do 20.000 dinara. Zanimljivo je da istu kaznu od 3.000 dinara pešaci rizikuju ako koriste slušalice na oba uha. Pešak ni na koji način ne sme da ugrožava bezbednost saobraćaja, pa ga tako, na primjer, ukoliko tetura ili leži na putu, policajac može podvrći testu na alkohol. Ukoliko odbije alkotest, pešak rizikuje kaznu od 20.000 do 40.000 dinara. Ceo niz propisa se odnosi na kretanje pešaka van naseljenog mesta i u koloni. Zajedničko je za sve slučajeve da pešaci moraju da budu u uslovima smanjene vidljivosti i noću opremljeni svetlo odbojnim prslucima ili da imaju neko trepćuće svetlo ili baterijsku lampu. Kazne idu od 3.000 dinara pa sve do onih povišenih ukoliko pešak vodi dete mlađe od 12 godina, a koje se kreće takođe u rasponu od 10 do 20.000 dinara. I dalje je strogo zabranjeno kretanje pešaka autoputem, a kazne se kreću od 10 do 20.000 dinara, a ukoliko je izazvana saobraćajna nesreća od 20 do 40.000 dinara. Ako dete učini prekršaj, kazniće se novčanom kaznom propisanom za učinjeni prekršaj roditelj, usvojilac, odnosno staralac deteta, kao da je sam učinio prekršaj ukoliko je prekršaj učinjen zbog propuštanja dužnog nadzora. Za prekršaj predviđen ovim zakonom koji učini maloletnik, lice koje je navršilo 14 godina, a nije punoletno, kazniće se i njegov roditelj, usvojilac, odnosno staralac, ukoliko je učinjeni prekršaj posljedica propuštanja dužnog nadzora nad maloletnikom, kada su bili u mogućnosti da takav nadzor vrše.